A u nastavku našeg jutra slijedi jedna lijepa sportska priča. Naime, mladi judo reprezentativci Crne Gore gdje god se pojave, nađu se na pobjedničkom postolju i na pravi način prezentuju kako klub i državu iz kojeg dolaze. I negdje smo svi svjesni toga da budućnost judoa ne treba brinuti. Sa nama u studiju ovim povodom Jovana Mrvaljević i Dragan Mrvaljević iz judo kluba Onogošt. Prije svega, dobar vam dan i dobrodošli. Hvala na pozivu, dobro. Ja prvo moram reći, prije svega i neće mi pretpostavljam negdje Dragan zamjeriti, ali ova moja najava Jovana je upravo bila zbog tebe i zbog medalje koju si ti donijela nama. Dakle, na nedavno održanom Evropskom kupu za juniore, drugo mjesto, srebrna medalja. Jeste. Prošla nedelja u Skoplju, imala sam u četvrt finale, sam pobijedila protivnicu iz njihove države, Makedonku. Zatim u polufinale sam bila bolja od Tare Janić Slovenke, od koje sam više puta gubila kod nas na Evropskom kupu i Evropskom kupu u Rijeci. A u finalu sam bila, poražena od Marceline, protivnice iz Hrvatske, od koje sam već jednom gubila. Dobro. Nije bitno, jer mene je bar ohrabrilo to što si rekla da je i djevojka Tara, ili tako, da si od nje gubila, međutim ovaj put si je pobijedila, što je dobro, što znači da se pretpostavljam za neko narodno takmičenje posebno pripremaš za tu koja je bila protivnica za zlato, tako? Jeste. Stvaramo tu neku, pravimo neku tu taktiku da sljedeći put pobijedimo i Hrvaticu. Kakve su bili protivnice, kakva je bila konkurencija? Pa, konkurencija je bila jaka. Bilo je protivnica, mene su zapale te tri. Ti si zadovoljna, pretpostavljam? Ja sam, mislim, moglo je bolje, uvijek može bolje, ali ovako ćemo ovaj put, pa sljedeći put ćemo da radimo nešto na tome da pobjedimo i Hrvaticu. Da, jesam li ja bila u pravu kad sam rekla da za budućnost judo sport zaista kod nas u Crnoj Gori ne treba? Pa ne treba. Da. Dragane, takmičenja kao što su ovo koje smo upravo sad komentarisali, negdje i pomenuli, ja i Jovana, su jako značajni, naročito za mlade sportiste. Pa, naravno, kao što ste rekli, evropski kupovi su uvijek značajni iz više razloga, kroz jedno veliko iskustvo koje takmičari dobijaju, sigurno i za neku rang listu koja služi kasnije za žeb za evropsko prvenstvo, tako da je veoma značajno da takmičari mladi koji i osvajaju medalju i imaju pobjede i sve se to rangira, na kraju se na osnovu toga, kažem, pravi žeb za evropsko prvenstvo koje nas očekuje početkom septembra u Talinu. Iz naše kluba imaju dva takmičara, pored Jovane je tu i Stevo Nikčević, koji je također u Skoplju nakon pobjede nad bugarskim takmičarom poražen, možda jednog i nosioca drugog kola, tako da je ostao u drugom kolu, ali svakako na njega da misli da treba računati u budućnosti ozbiljno. Definitivno. Kada pomenete tako važno takmičenje i pri svemu tome negdje ću se ograditi na vaš klub, imate dva takmičara na koja definitivno možete da računate i zaista razmišljate o medaljama kad idete na takmičenje. Šta mislite, da li se u judo sport i uopšte promociju sporta dovoljno ulaže u Crnoj Gori? Mi dosta pričamo o medaljama koje judisti donose. Pa jeste, ali to je, ja ne mogu da kažem, takva je situacija u Crnoj Gori, sigurno da je novac koji se izdvaja za nekoga, mislim, možda i veliki, ne, ali ako se to uporedi sa nekim evropskim okvirima, to je malte ne budžet za jednog ili dva takmičara, tako, a opet naši takmičari dobijaju te takmičare iz velikih sredina, iz velikih sistema, svakako da novca nikad nije dovoljno. I hoću da kažem da takmičar ima neki ozbiljni program, da je to mnogo, mnogo, mnogo više ulaganja da bi se očekivala neka, recimo, evo sad ste pratili, olimpijska medalja, plasmana olimpijadi, svjetsko prvenstvo. Šta je sa tim, pomenuli smo negdje plasmanom za olimpijadu, kod nas je to jedan vrlo naporan proces, mi smo mnogo više govorili o tome prije nego što su krenule i ove 33. olimpijske igre, kakva je situacija kod nas, bar što se judo, a tiče za tako velika takmičenja? Sami judo kao sport je kompleksan, a i same kvalifikacije za olimpijske
igre su kompleksne. Znači, takmičar koji ima namjeru, ima da uzme olimpijsku normu, 2 godine nema za njega pauze. On dok recimo, za razliku od drugih klubova, ima par turnira i on može da tempira formu. Kod nas 2 godine su to iz turnira u turnir, na kraju se, da kažem, ovaj rang lista koja je živa materija, koja se pomjera iz takmičenja, zaključuje pred olimpijadu možda 1-2 dana i to je to. Jovana, da, kako tebi zvuči kad čuješ sve ovo, ajde bar kad pričamo o ovim velikim takmičenjima, ja se stvarno nadam da ćemo jednog dana sa tobom isto pričati o ovoj olimpijadi. Nema pauze, zaista treba veliki trud i rad, ti si krenula tim stepenicama polako, kako ti izgleda sve to, dakle, tolika motivacija, Jovana? Pa, motivacija, kada osvojim neku medalju, meni ja dobijam sve veću i veću motivaciju, pa prvo zbog tih olimpijskih igara, da jednoga dana pođem i ja na njih, da predstavljam svoju državu, tu uzmem medalju ili plasman, nije važno, važno je da odem i da znam da sam bila na olimpijskim igrama. Da, otkad si u judou i otkud u judou? Ja sam počela da treniram 2018. godine, sasvim slučajno u jednoj školskoj sekciji i posle toga sam prešla kod trenera Dragana i od tada sam počela da se bavim judom. Mislim da se perspektivno bavim. Uvatila nas je i korona, pandemija, tako da smo tu pauzirali isto jedno vrijeme. Ali posle korone nastavila sam redovno da treniram i počela sam da osvajam te malo veće za mene medalje. Jeste, upravo tako je. Sad, da bi neki sportista pričao o uspjesima o kojima ti sad u ovom momentu govoriš, šta je sve potrebno? Da li je to i možda neka vrsta žrtvovanja zarad profesionalnog sporta? Kako je tvoj stavio? Pa najviše je potrebno da taj sport voliš i da se žrtvuješ za nešto što voliš. Na koji rezultat si do sad najponosniji, ali to upravo ovaj o kom pričam? Pa nije, svaka medalja sa evropskog kupa, na svaku sam ponosna. Imam ih 7, tako da na svaku sam podjednako ponosna. Da, sjajno. Dobar rejting i na svjetskoj, je li tako, rang listi? Pa trenutno sam 11. na svjetskoj rang listi. I sad čekamo, mislim, čekamo evropsko prvenstvo u Talinu, što je trener rekao. Pa mislim da će ta rang lista da me ubaci u te top 8 takmičara. To je znači neki tvoj cilj, dakle tih top 8. Šta vi, Dragane, kažete, meni je prosto žao, Jovana tako skromno priča o svim svojim uspisima, ja negdje moram tu malo vas uključiti kao trenera, jer ona prilično skromno i tiho o svemu tome priča. 11. na svjetskoj rang listi. Jeste, što će sigurno dati do odličnu poziciju, mislim, za ovo evropsko koje dolazi u Talinu. Svakako, rekao sam prije da je to veoma značajno osvajanje tih evropskih kupa, evropskih medalja, to, a što se tiče samog zaista zalaganja, to je veliko i zalaganje i momci, pored Jovane su tu i Petar Radović i Stevan Ikčević i par njih, koji cijelo ljeto treniraju 4-6 sati dnevno, tako da za njih nema ni pauze, ništa. I stvarno mislim da su to momci pored Jovane za koje će tek ćemo čuti, siguran sam ako nastave da rade kao dosta što rade. Da. Već ste pomenuli neka takmičenja velika koja vas očekuju u nekom narednom periodu. Šta bi izdvojili? Jeste, pa evo sad, krajem odnosno od krajem avgusta, početak septembra je prvo seniorsko prvenstvo Balkana. Tu će isto biti Jovana i Petar Radović. Stevan Nikčević će nastaviti i Jovana na sledeće, nakon nedelju dana, na evropsko juniorsko prvenstvo, tako da stvarno je dinamično i nema pauze što se tiče takmičarskog procesa. Da. Jovana, trening od 4-6, je li to svakodnevno ili čak nekad može to i malo nekim jačim tempom da se odradi? Pa uvijek može jače. Trening, imamo naporne treninge, prvo idemo, radimo tu snagu u teretanu, onda radimo judo u sali. Sve zavisi, svaki dan radimo različito i svaki dan taj broj sati se ili povećava ili smanjuje.
Da, i reci mi koliko ti je značajna u stvari tu uloga trenera. Ne smijemo prosto zaboraviti Dragana da pomenemo bez obzira što je ovdje. Pa najznačajniji je trener jer on nas je svemu tome naučio i svaku tehniku koju ja radim na takmičenja, kada dođem uvijek nađemo neku ispravku, nešto da pokušamo da bi savladali neku protivnicu od koje smo ju gubili. Uvijek tražimo nešto što bi nam odgovaralo na sljedeće neko takmičenje i za trening uopšte. Da. Da li je istina da za profesionalni sport zaista treba ogromna posvećenost? Pa jeste, posvećenost prvo nas samih, onda kluba i svih ostalih roditelja, posvećenost svih treba nam. Da, dakle, iza ove medalje stoji, ajde sem tebe koja si negdje, mogu reći, tvog trenera najzaslužnija, ti si pomenula tu prosto i porodicu i sve ostale. Jesi, drugove iz kluba, svi. Jer je jako lijepo kad neko navija za nas, mislim kao prvo za mene, dok sam na tatamiju, kad čujem taj neki glas, on me ohrabljuje i borim se i kad ne mogu, kad čujem neki navijanje neko, nastavim da se borim dok izdržim. To su naši pravi sportisti. Sad, Dragane, moramo iskoristiti neki između ostalog i vašu poziciju u Judo Savezu. Vi ste generalni sekretar, a u septembru, moram pročitati, je treći međunarodni judo kamp. Vi ćete reći ko će voditi kamp. Pa jeste, kao što ste rekli, zaista menadžment Judo Savez radi jedan odličan posao iz godine u godinu. Kontinuitet upravo tih trening kampova u Budvi. Prošle godine je isto bio olimpijska medalja Bočašvili. Ove godine imamo čast da ugostimo Rustama Orujova. Svi mislim da nije posebno predstavljati njega u okvirima judo sporta. To je Azerbejdžanac koji ima svjetske olimpijske evropske medalje. On će biti i promoter, jedan da kažem tako po znacima navoda, i Evropskog kupa koji se održava u Podgorici, seniorski Evropski kup 21. do 22. nakon čega nastavljamo kamp od 23. do 26. u Budvi. Moram da kažem, u odličnim uslovima, prošle godine odličan kamp bio, tako da očekujem i ove godine odličan odziv i vrhunski kamp. Da, neko koji će se sigurno odazvati svemu ovome je definitivno i Jovana. Jovana, šta očekuješ od ovog kampa? Pa, očekujem od ovih što će da nas uče, očekujem da nas nešto drugo nauči, jer svaki iskusni takmičar može nešto drugo da nas nauči. Na svakom kampu na kojem idemo, ima tih caka koji nas uče za svaku tehniku posebno. Da, a koliko je značajno u stvari ovo za tebe i za sve mlade ljude koji se bavite judom? Evo da pomenemo tu i prosto tvoje i drugare iz kluba i u muškoj i u ženskoj konkurenciji. Pričate li vi o ovom kampu, razmjenjujete li neka iskustva, da li planirate možda nešto posebno da pitate, da se na neki segment osvrnete, ajde tako da kažem? Vidjet ćemo tamo kad dođemo, jer to ćemo, kamp traje 4-5 dana i uvijek ćemo da se dogovaramo šta ćemo da pričamo sa njima, o čemu. Da, prošle godine jesi li imala priliku da prisustvuješ? Jesam. I? Pa bilo je fantastično, baš je bio dobar kamp, bilo je dosta takmičara, Bočašvili je pokazivao neke tehnike i to nam je baš značilo i dan danas mi koristimo neke od njih. Sjajno, da. Proces treninga je neprekidan. Čini se, bez obzira što svi tokom ovog ljeta pričaju o nekoj pauzi ili odmoru, to kod vas izgleda i nije slučaj, s obzirom da se pripremate za velika takmičenja. Nastavljate tim tempom, je li tako, Dragan? Jeste, tako rekao sam, nama se očekuju velika takmičenja i sad je, kažem da je cijelo ljeto bilo nekih aktivnosti, evo kao što znate u Skoplju je bilo u avgustu kup, znači nije se moglo samo pojaviti na kup, moralo se malo i trenirati, odnosno ne malo nego skoro cijelo ljeto smo radili, tako da nas očekuje isto kao što sam rekao septembar, pa nas očekuju septembru imamo naš kup seniorski koji isto moramo dočekati spremni, što je uvod za jedno, moram da kažem, jedno možda istorijsko takmičenje u Crnoj Gori koje će 25. biti, a to je seniorsko prvenstvo Evrope. Po prvi put u Crnoj Gori Judo Savez organizuje seniorsko prvenstvo Evrope, kao što je najavljeno ranije.
ali mislim da je to zaista jedan veliki poduhvat i sa organizacijom se pretpostavljam već negdje krenulo. Već se krenulo uveliko, i to je baš kažem prvi put u Crnoj Gori je jedno takmičenje u olimpijskoj disciplini prvenstva Evrope od početka do kraja organizovano. Mislim to nije lako bilo ni dobiti da vam kažem, a opet je veliki zaloga i za organizaciju. Da. Pričat ćemo sigurno i o tome, a do tada čekamo Jovanu sa nekim novim medaljama ako može. Hvala. Hvala vam puno što ste izvali. Hvala i vama.